U večernjim satima 3. novembra ruske snage pogodile su supermarketu u Ševčenkovskom okrugu Harkova vođenom vazdušnom bombom KAB, povrediši 14 osoba. Ovu informaciju prenela je glavna uprava državne službe za vanredne situacije Ukrajine u Harkovskoj oblasti putem telegrama prema izveštaju Ukrinforma. Jedan od udara zabeležen je blizu stambenog područja u Ševčenkovskom okrugu Harkova. Oštećene su više spratnice, automobili, zgrada supermarketa i druge komercijalne zgrade. Prema preliminarnim podacima, povređeno je 13 osoba, navedeno je u saopštenju. Kasnije je regionalna policija Harkova potvrdila da je u ruskom napadu povređeno 14 osoba, među kojima su 4 policajca. Ranije gradonačelnik Harkova, Igor Terehov, preko telegrama objavio da je povređeno 11 osoba. Prema Terehovu, ruska vođena bomba FAB pogodila je supermarket u Ševčenkovskom distriktu u blizini višespratnih zgrada. Prema preliminarnim informacijama, oštećeni su dalekovodi i kopneni transportni putevi, a prozori na obližnjim zgradama su polomljeni. Terehov je također prijavio udar u blizini pijace u Hladnogorskom distriktu grada. Prema prvim informacijama nije bilo povređenih, ali su prozori popucali. Kako je ranije preneo Ukrinform, Rusi su 3. novembra dva puta gazili Harkov vođenim vazdušnim bombama, što je rezultiralo povredama stanovnika. Kao i uvek, čekamo i rusku stranu da se oglasi o ovom udaru i da nam malo bliže objasne šta je gađeno i šta je pogođeno.